Posle izmena zakona o radu, kao i izmena i dopuna zakona o penzionom i invalidskom osiguranju, u Narodnoj skupštini Republike Srbije očekuje se usvajanje još dva reformska zakona, i to zakona o privatizaciji i zakona o stečaju. Tek usvojeni zakon o radu stupa na snagu 8 dana po objavljivanju u službenom glasniku Republike Srbije. Mi smo se potrudili da u jednoj širokoj javnoj raspravi koja je dugo vremena trajala objasnimo i radnicima i poslodavcima i potencijalnim investitorima kako domaćim tako i stranim, da objasnimo Briselu, da objasnimo Evropskoj uniji, da objasnimo i našim prijateljima sa istoga šta mi to u stvari pripremamo i kakvi će zakoni biti i naravno da su svi podržali to. Velika većina radnika je stala na stranu zakonodavca. I pored oprečnih stavova tokom javne rasprave, preovlađuju pozitivna mišljenja o zakonu o radu, jer je to reformski zakon koji nudi dobra rešenja i približava Srbiju Evropskoj uniji, smatra Dejan Andrejević, narodni poslanik.